Tuzlansko naselje Lipnica sinoć je potresla nova tragedija. Dvoje maloljetnika je ubijeno, a ovaj monstruozni čin izvršio je njihov otac, 41-godišnjak inicijala ND. Nakon dvostrukog ubistva pokušao je izvršiti samoubistvo. Trenutno se nalazi u klinici za anesteziologiju i reanimatologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla u kritičnom je stanju sa prostrelnom povredom na glavi. Pucato je iz vatrenog oružja najvjerojatnije pištolja, znači jedno dijete je na licu mjesta smrtno stradalo, drugo dijete je muškarac prevezeni kolima hitne pomoći UKC Tuzla gdje je ovo drugo dijete podleglo. Zvaničnih informacija o tome kakvog je bio psihičkog stanja za sada nema. Postoji nagađanja da je ubica imao porodičnih problema. Ono što je naša ekipa saznala sinoć je to da je o svom naumu obavijestio prijatelja i policiju, koji su nažalost na mjesto nesreće došli prekasno. Tokom uviđaja koji su obavili dežurni tužilac i pripadnici policije, prikupljeni su materijalni dokazi te poduzete istražne radnje. U toku su rašta vještačenja, brojne istražne radnje kako bi se utvrdila sve okolnosti koje su dovele do ovog dvostrukog ubijstva. Dežurni tužilac je izdao naredbu za obdukciju tijela preminule djece, a ono što je posebno važno napomenuti da trenutno mi nismo u mogućnosti govoriti o bilo kakvim motivima za ovo dvostruko ubijstvo. Kad počinilac dvostrukog ubijstva bude pri svijesti, bit će ispitan i znaće se razlozi tog čina, navode iz tužilaštva. Ovo tuzlansko, inače mirno radničko nasilje, odranije je poznato i po još jednoj velikoj tragediji, zločinu iz 2008. godine, kada je Tomislav Petrović ubio šestero komšija. Osuđen je na 40 godina zatvora, nakon čega je proglašen neuračunljivim, te mu je određena mjera liječenja u odgovarajućoj psihijatrijskoj ustanovi.